čeka borba. Nema drugog izbora u odbranu svetinja. Bilo cijelog primjera, samo svetinja. Sa nama je pravda, Hrvatska su vaša, sama Lena Čanica. Skačetova i unuka sa nama, korača obavezuje da sa naša dela budu časta. A opet nama kažu, reci ovo veka, da nijedna vrednost više nije sveta. Da nam ovo treba, da nam loži vreme, da njihovog puta, drugog puta nema. A tada su nama, pored svega veća, uže novog ludila probudio čoveka. Na kraju puta čeka pekar, krvi i nema, naše ljudi reka, i da više nema. Idemo! Ajmo!